Dobroveče, pratite kantonalni dnevnik, pored ostalog, večeras gledajte. EUFOR saopćenjem pokušava umiriti tenzije nastale povodom medijskih izjava o sigurnosnoj situaciji u državi. Ministarstvo za pitanje boraca kroz program rada planiralo uspostavljanje kvalitetnije infrastrukture i proširenje obima rada Fundacije za utvrđivanje istine o stradanju civilnog stanovništva i ratnih zarobljenika Bosanske Krajine. U ovoj godini mi smo već imali neke neplanirane aktivnosti koje smo morali poduzeti. U ključu otvoreno dječje inkluzivno igralište, u izgradnju uloženo 75.000 maraka. Organizirana proljetna akcija čišćenja korita rijeke Une od naplavina krutog otpada iz stabala. Povodom nedavnih medijskih izjava o sigurnosnoj situaciji u Bosni i Hercegovini oglasio se EUFOR, te je poručio da je tumačenje vojnih aspekata Dejtonskog mirovnog sporazuma odgovornost misije koja ima izvršni mandat Vijeća sigurnosti UN-a. Ističu kako EUFOR kontinuirano prati i procjenjuje sigurnosnu situaciju u Bosni i Hercegovini. Mandat EUFOR-a koji daje Vijeće sigurnosti UN-a uključuje osiguranje očuvanja teritorijalnog integriteta, suvereniteta i političke nezavisnosti Bosne i Hercegovine i da domaći akteri postupaju u skladu sa ovim temeljnim principima propisanim i Dejtonskim mirovnim sporazumom i rezolucijama Vijeća sigurnosti UN-a. EUFOR operacija Altea spreman je i posvećen ispuniti svoj mandat na nepristrastan način i kao dio integriranog pristupa Evropskoj uniji ima za cilj stabilnu, održivu, mirnu i multietničku Bosnu i Hercegovinu koja je nepovratno na putu ka članstvu u Evropskoj uniji, ističu u EUFOR-u. Hoće li građani Bosne i Hercegovine ostati bez 2 milijarde eura od Evropske komisije? Trenutno odgovor na ovo znaju samo političari koji su imali rok do jučer da izrade plan reformi. To je preduvjet za povlačenje sredstava iz instrumenta za reforme i rast Zapadnog Balkana. Trenutno je Bosna i Hercegovina jedina od 6 zemalja Zapadnog Balkana koja nije završila ovaj ključni preduslov, a čini se da je zapelo kod ministara iz BH entiteta RS. Predsjedavajuća Vijeća ministara Borjana Krišto kaže kako će najkasnije do ponedjeljka uputiti plan reformi, ali da se još čekaju odgovori institucija BH entiteta RS, tako da je kašnjenje političke prirode, a ne tehničke. I dok naša zemlja vapi za investicijama i sredstvima iz EU fondova, političare iz BH entiteta RS za sada jedino interesuje hoće li ili neće biti usvojena rezolucija o genocidu u Srebrenici. Fundacija za utvrđivanje istine o stradanju civilnog stanovništva i ratnih zarobljenika Bosanske Krajine igra značajnu ulogu u rasvjetljavanju ove vrste zločina. U tom smislu raspolaže značajnim brojem dokumenata i informacija koje dostavlja pravosudnim institucijama. Tako je podršku radu fundacije od strane kantonalne vlasti neupitna. Programom rada Ministarstva za pitanje boraca i ratnih vojnih invalida za ovu godinu planirano je uspostavljanje kvalitetnije infrastrukture fondacije te proširenje obima njenog rada. Za tu namjenu biće izdvojen iznos od 250.000 maraka. Fondacija za utvrđivanje istine o stradanju civilnog stanovništva i ratnih zarobljenika Bosanske Krajine, osnovana prije 11 godina, već više od desetljeća pruža podršku i materijalnu pomoć porodicama bivših pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine koji se procesuiraju zbog optužbi da su počinili navodne ratne zločine. Osim toga, prikuplja dokumentaciju i pomaže državnim organima da otkriju istinu jer se za ogroman broj zločina koji su počinjeni na području Bosanske Krajine još uvijek ne zna i niko za njih nije odgovarao. Mi imamo ljudi koji su nam ubili 5 djece u Mirčima, ali niko nije odgovarao za to. Imamo garantiranje bolnice, za to niko nije odgovarao. Znači imamo kontinuirano 1200 dana bombardiranje građana, niko nije odgovarao za to. Imamo prodaju namirnica koje su radioaktivne, pa nam se dešavaju ovi kanceri, vidite sami koliko ljudi umire, niko nije odgovarao za to. Mislim da do nekog kvalitetnog suživota, do kvalitetne budućnosti možemo izaći samo istinom.
A doći do istine nije ni malo lako. Fondacija raspolaže značajnim brojem dokumenata i informacija koje dostavlja pravosudnim institucijama s ciljem rasvjetljavanja ratnih zločina za koje one nerijetko nisu ni znale. Upravo zbog toga podrška njihovom radu od strane resornog ministarstva i vlade Unsko-sanskog kantona neupitna je. I ove godine planirano je 250.000 maraka za rad fondacije. Nastavljamo sa kontinuitetom rada kroz Fondaciju za istraživanje ratnih zločina prema civilnom stanovništvu Bosanske Krajine i podrške ljudi koji su osumnjičeni za isto. To je uglavnom u odnosu, u istom iznosu u odnosu na proteklu godinu. Aktivnosti fondacije se nekad pojačavaju, nekad smanjuju, tako da mi nikad baš decidno ne možemo predvidjeti koliko će nam trebati sredstava. U ovoj godini mi smo već imali neke neplanirane aktivnosti koje smo morali poduzeti kako bi neke stvari odradili kvalitetno. I nadam se da će taj iznos biti zadovoljen. Dizdarić kaže da ukoliko bi tokom godine bilo većih financijskih izdataka od planiranog iznosa, ne sumnja da će resorno ministarstvo i vlada kantona iznaći načina da podrže fondaciju do kraja budžetske godine. O aktualnoj političkoj situaciji govorilo se na 5. sjednici izvršnog odbora gradske organizacije Stranke demokratske akcije Bihać, kojoj su prisustvovali i predsjednik kantonalne organizacije Jasmin Musić, premijer kantona Nijaz Hušić, kantonalni zastupnici te ministri i direktori koji su kadar ove stranke. Politička situacija ocjenjena je stabilnom već skoro 5 mjeseci otkako SDA sa partnerima predvodi izvršnu i zakonodavnu vlast u kantonu. U tom periodu sve planirano, uspješno je realizirano, stoji pored ostalog u saopćenju Gradskog odbora Stranke demokratske akcije Bihaća. Među konkretnim rezultatima koji su postignuti u ovom relativno kratkom vremenu, onaj koji zaslužuje značajnu pažnju, kako je istaknuto, jeste činjenica da je odblokiran rad univerziteta u Bihaću. Razriješena je i situacija u kantonalnom pravobranilaštvu. Profunkcionirao je konačno i ured za korupciju. Zahvaljujući izmjenama dva zakona, politika više ne može uticati na rad policije. Uspješno su provedeni pregovori sa većinom sindikata budžetskih korisnika, te su potpisani novi kolektivni ugovori. Time je povećana isplata plata budžetskim korisnicima bez uposlenih u zdravstvu za oko 20 miliona maraka, a prva uvećana plata biće isplaćena za april. Vlada kantona sa SDA na čelu među prioritete je stavila i poboljšanje statusa porodice sa djecom, ali i mladih, što će zasigurno opredijeliti mlade ljude da ostanu u svojoj domovini. Među ostalim je uvedena naknada za nezaposlene porodilje u iznosu od 500 maraka tokom 12 mjeseci. Grant za stambeno rješavanje mladih uvećan je duplo, pa tako mladi sada prilikom kupovine stana ili kuće umjesto prošlogodišnjih 5.000 mogu dobiti subvenciju od 10.000 maraka. SDA je prepoznala važnost rješavanja ovog pitanja, a u tom pravcu nastavit će i u narednom periodu, kako bi poboljšala uvjete za život i rad svih građana, stoji pored ostalog u saopćenju gradske organizacije SDA Bihać. Evo što su nakon sjednice izjavili predsjednici kantonalne i gradske organizacije SDA te premijer Unsko-sanskog kantona. Mi smo zadovoljni što smo uspjeli u jednom relativno kratkom roku kao vlada i skupština kantona realizirati sve one ciljeve koje smo se postavili kao prioritetne početkom decembra mjeseca kada smo preuzeli odgovornost za Unsko-sanski kanton. Sada smo u fazi kada intenziviramo komunikaciju sa strukturama SDA u svim općinama i gradovima. Jedan od takvih događaja je bio i danas gdje su članovi vlade zajedno sa mnom i direktorima ustanova i preduzeća bili u direktnoj komunikaciji sa članovima stranačkih organa na nivou SDA Bihaća. Smatramo za obaveznim da svoje članstvo informišemo o svim stvarima koje radi vlada kantona, obzirom da su to ljudi koji su direktno učestvovali naravno u izbornom procesu kad je u pitanju Stranka demokratske akcije. Mi osjećamo obavezu da svoje članstvo redovito informišemo o onom što radimo, da svoje članstvo informišemo o onome što planiramo u budućnosti raditi, i smatram da ti ljudi koji su nas direktno birali i koji su učestvovali u svim tim procesima itekako zaslužuju jednu našu posebnu pažnju. Naš stav unutar Stranke demokratske akcije je da sve ono što je dobro za građane,
grada Bihaća, građane Unsko-sanskog kantona dobro je i za stranku demokratske akcije. I sve ono što vlada čini, a danas nam je premijer prezentirao sve aktivnosti koje su planirane budžetom za ovu godinu, vjerujemo da će olakšati mnogim socijalnim kategorijama u njihovom radu i u životu, da će pomoći općinama i građanima u infrastrukturnom dijelu. Na poziv ministra nacionalnog obrazovanja Turske Jusufa Tekina, ministri za obrazovanje iz Bosne i Hercegovine su učestvovali u višednevnoj radnoj posjeti u Turskoj, a u okviru programa Obrazovna saradnja između Turske i Bosne i Hercegovine. Učešće su, pored entitetskih ministara, uzeli i kantonalni, pa i ministar obrazovanja Unsko-sanskog kantona Denis Osmankić. Održane su prezentacije i razmjena iskustava te projekata Moj izbor je Turski i bratimljenje škola, koji se realiziraju u koordinaciji sa Institutom Yunus Emre. Delegacija iz Bosne i Hercegovine se sastala i sa guvernerom Istanbula i predsjednikom Privredne komore Istanbula Šekibom Avdagićem. Razgovarano je i o turskim fondacijama koje djeluju u Bosni i Hercegovini, te su se imali priliku bliže upoznati sa bogatom i dugogodišnjom baštinom Istanbula. Uključuje jučer otvoreno dječje inkluzivno igralište. Nosilac projekta je Međlis Islamske zajednice Ključ uz financijsku podršku općine Iliđa, vlade Unsko-sanskog kantona i sugrađana Ključa. U izgradnju igrališta ukupno je uloženo 75.000 maraka. Ovim je učinjen korak ka stvaranju prostora koji promoviše inkluziju, radost i zajedništvo među djecom različitih sposobnosti. Ključ sada ima igralište na kome se svako dijete osjeća dobrodošlo i podržano. Raznoliki sadržaj prilagođeni za djecu sa poteškoćama u razvoju naglašavaju važnost raznolikosti i uključivosti u zajednici. Otvorenju igrališta svjedočili su svi oni koji su na bilo koji način podržali njegovu izgradnju. Među ostalima i Nermin Muzur, načelnik općine Iliđa. Mogu reći da sam danas evo definitivno presretan nakon što je ova na početku ideja, evo sada projekat, pa evo konačno je završen i realizovan. Danas svjedočimo da na inicijativu našeg azhara i glavnog imama Međuislamske zajednice Ključ prije nekih možda godinu dana su došli u općinu Iliđa u posjetu i došli sa idejom da naprave ovako jedno dječje inkluzivno igralište ovdje u Ključu i sretan sam da sam dio ovoga projekta. Općina Iliđa za ovaj projekat izdvojila 60.000 konvertibilnih maraka. Ideja za ovo dječje inkluzivno igralište dolazi od Ashara Seljarića, nekada ključkog vijećnika, danas zastupnika u Skupštini kantona i federalnom parlamentu. Hvala Bogu, nakon dvije godine razgovora i komunikacije sa gospodinom Muzurom i Međuslom islamske zajednice, pronašli smo način da evo danas, hvala Bogu, otvorimo ovo dječje igralište, da obradujemo našu djecu i da im damo priliku da se igraju u jednom sigurnom okruženju. Izgradnja ovog igrališta trajala je 25 dana, a za Međlis Islamske zajednice Ključ ovo je važan projekat s ogromnim značajem za njihove sugrađane. Nosioc projekta je bio Međlis Islamske zajednice Ključ. Mi smo uradili projekat, u financijskom smislu najveća sredstva izdvojila općina Iliđa u iznosu od 60.000, zatim vlada Unsko-sanskog kantona sa 10.000, zatim imamo nekoliko porodica pojedinaca koje su sa značajnim financijskim sredstvama učestvovali i naravno ono što je razlika bila u realizaciji samog projekta, finansirao je Međlis Islamske zajednice, tako da smo zaokružili ovaj kompletan projekat na 75.000 maraka. Dječje inkluzivno igralište ne samo da djeci pruža prostor za igru i zabavu, već i podstiče međusobno razumijevanje i poštovanje. Učeći jedni od drugih, djeca grade osjećaj zajedništva i empatije, čime se jača duh zajednice. Ambasador Izraela u Srbiji, Jahel Vilan, izjavio je danas da Izrael nikada nije prihvatio nazivanje zločina u Srebrenici genocidom. Ne tvrdim da je holokaust jedini genocid, bilo je i drugih slučajeva širom svijeta, ističe on, ali nazivajući Srebrenicu genocidom, prema njegovom mišljenju se umanjuje važnost tog pojma koji bi se trebao rezervirati samo za najteže zločine, istakao je u intervju za srbijansko izdanje Sputnika.
U isto vrijeme njegova država je optužena da trenutno vrši genocid, a masovne grobnice ovih dana otkrivaju brojna zvjerstva izraelske vojske, objavilo je Ministarstvo zdravstva Palestine. U posljednja 24 sata u izraelskim napadima za genocid optužene vojske Izraela, više desetina Palestinaca je ubijeno, među kojima je i osmero djece, objavili su palestinski mediji. Kao znak podrške Palestincima, nekoliko hiljada ljudi, uključujući umjetnike i intelektualce, okupilo se danas na trgu ispred muzeja Reine Sofije. Brojni umjetnici, intelektualci i građani Španije okupili su se u Madridu kako bi pružili podršku Palestini i rekli ne genocidu i terorizmu. Demonstranti su poručili da ništa ne može opravdati genocid koji Izrael čini nad stanovnicima Gaze. Brod američke mornarice usidrio se nekoliko nautičkih milja od obale doline Gaze u centralnom pojasu Gaze. Očekuje se da će brod učestvovati u izgradnji plutajućeg pomorskog pristaništa koje je američka administracija najavila u martu. Plutajuće pristanište služilo bi za pružanje humanitarne pomoći morem u Gazi prema ranijim najavama američkih vlasti. Zbog nestašice goriva i uništenih kamiona za odvoz smeća, gomile otpada na ulicama na sjeveru pojasa Gaze povećavaju rizik od epidemija za Palestince koji ionako žive u katastrofalnim uslovima, bez mogućnosti da zadovolje osnovne ljudske potrebe. Objašnjavaju da ih zujanje komaraca drži budnima po cijelu noć i ističu da se osjećaju sve iscrpljenije. Štab civilne zaštite grada Bihaća uz podršku hitnih i drugih službi organizirao je danas proljetnu akciju čišćenja korita rijeke Une od naplavina, krutog otpada i stabala uslijed nedavnih poplava na području od Stensa do Plandišta. Pored pripadnika civilne zaštite, učešće su uzeli vatrogasci, ronioci, volonteri Crvenog križa i humanitarne organizacije SOS Bihać. 60 pripadnika struktura civilne zaštite i drugih službi i organizacija okupili su se pred sam početak akcije na gradskoj otoci s neophodnom opremom i sredstvima za rad. Pomoćnik gradonačelnika za civilnu zaštitu Mirsad Šehić izvijestio ih je šta su njihovi zadaci, radne obaveze, a zatim su se prihvatili posla. Svjedoci smo da smo u zadnjih mjeseci imali obilne poplave na području grada Bihaća koje su nanijele dakle, naplavine stabala, krutog otpada i tako dalje, koje su svim našim građanima vidljive, znači oko gradskog mosta, dakle na ovom pomenutom potezu. U ovom slučaju što ste pitali, radi se samo o površinskom čišćenju, znači korita rijeke One. I akcija će trajati samo danas? Plan je u skladu sa naredbom gradonačelnika da akcija traje danas i sutra, zavisno od dinamike znači, realizacije. Mi ćemo vidjeti ukoliko uspijemo danas sve planirane aktivnosti odraditi, dakle samim tim će akcija biti završena danas. Ako ne završimo, nastavljamo sutra. Uz volontere Gradskog Crvenog križa koji su svim učesnicima akcije osigurali hranu, a medicinski tim, ukoliko to zatreba, hitnu pomoć, svoj doprinos čišćenju korita rijeke Une dali su i volonteri humanitarne organizacije SOS Bihać, koje je i ovaj put predvodio Zlatan Kovačević, njen predsjednik. Kao i svake godine, članovi naše organizacije su osvješteni i paze na okolnu čistoću kako rijeke One, tako i planine Plješevce i svega ostalog. Između ostalog, pružili smo pomoć tokom proteklih poplava i to je proizvelo da smo se registrovali, da nas je grad prepoznao kao službu za spašavanje. Ovo ćemo iskoristiti i da se uvježbavamo na vodi i u blizini vode, a ujedno i dočistimo naš okoliš. Kako kaže gradonačelnik Bihaća Elvedin Sedić, gradska uprava s civilnom zaštitom planirala je ovu akciju već duže vrijeme, ali se čekalo na povoljnije vremenske prilike i niži vodostaj rijeke Une. Kompletna struktura civilne zaštite danas je na terenu i pokušat ćemo teren od Stensa, dakle nizvodno do Plandišta da očistimo, dakle i naplavine i smeće i sve ono što su i visok vodostaj, ali evo, reći ću slobodno, nesavjesni građani ostavili ili uz samo korito ili u koritu rijeke Une i da na taj način evo, dočekamo i proljeće i ljeto sa malo ljepšim ambijentom u samom centru grada.
April je mjesec čistoće i posljednjih nekoliko godina gradska uprava je organizirala ekoregatu. Gradonačelnik Sedić dodaje kako je potrebno da kroz strukture civilne zaštite djeluju ne samo u prilikama elementarnih nepogoda, već i u normalnim uslovima kada ne prijete nikakve opasnosti, a kako bi preventivno doprinijeli tome da okoliš grada bude čistiji i ljepši. Za čitanje djece nikada nije prerano, kažu stručnjaci. Možemo im čitati od samog rođenja jer ih time potičemo da od najranije dobi razvijaju i koriste svoja osjetila, a time se i oni razvijaju kao individue. Tako su povodom Svjetskog dana dječje knjige učenici osnovne škole Harmani 2 pripremili prigodan program kako bi podsjetili na važnost čitanja. April je inače mjesec knjige i djeca su imala zadatak da pripreme prezentacije nekoliko dijela. Knjiga je čovjekov najbolji prijatelj i na to treba svakodnevno podsjećati djecu, posebno danas u vrijeme naprednih tehnologija, kada knjiga često pada u drugi plan. Povodom Svjetskog dana dječje knjige i obilježavanja mjeseca aprila kao mjeseca knjige, posjetili smo kantonalnu biblioteku gdje su učenici osnovne škole Harmani 2 pripremili zanimljiv program. Učenica Amna Alagić kaže da je njena omiljena knjiga Orlovi rano lete, a za ovu priliku pisala je o važnosti čitanja. Pisali smo mnoge zanimljive činjenice, zašto zapravo služi čitanje, kako to utiče na nas i zapravo to je naučno dokazano kako to mnogo utiče na naš mozak i kako smo imamo više osjećaja. Najdržeg pisa baš i nemam zato što svi su mi baš podjednake dobri. Da, ja sam baš volim knjige čitati. Čitanje može da opusti, nasmije, odvede u drugi svijet, ali dosta toga nauče. Stoga je uvijek vrijedno imati dobro štivo u ruci. Učenica Iman Dizdarević je sa zadovoljstvom u ovom projektu. Kaže da voli čitati jer iz knjige se može puno toga naučiti. Nama je nastavnica Nermina Karabegović dala tu ideju da započnemo taj projekat. Ja i moja kolegica smo započeli pisati tome i svaka je imala neku svoju temu i svaka je dala taj neki čarobni čar koji je trebao tu. A zašto je važno čitati je zato što, kao što sam ja već govorila u svojem dijelu, važno je čitati kako bi djeca zapravo razvijali mozak. Učenici su se pripremali mjesec dana i za to vrijeme bilo je potrebno pročitati po tri dijela. Profesorica bosanskog jezika i književnosti Nermina Karabegović je zadovoljna onim što su djeca pokazala. Imali su različite zadatke koje su djevojke uspješno odradile. Dakle, trebali su općenito o Svjetskom danu knjige, zbog čega je nastao, kako, kad, zašto uopće čitamo. I imali su zadatke da odaberu jednu popularnu knjigu, jednu sa spiska lektira šestih razreda i jednu po njihovom izboru gdje će one to prezentirati. Dječje knjige animiraju i motiviraju maštu, daju ljepši i humaniji pogled na ljude i svijet i puno je razloga da čitanje postane sastavni i svakodnevni dio života. Međunarodni dan dječje knjige posebno je bitan, kažu naši sagovornici, jer se tada podiže svijest o tome koliko moć knjige imaju za dječji razvoj. U okviru 23. kola Prve lige Federacije Bihaćko jedinstvo danas je gostovalo ekipi Radnika u Hadžićima. Utakmica je završena rezultatom 2:0 za Radnik. Bila je ovo posljednja informacija u večerašnjem dnevniku. Hvala vam za pažnju i povjerenje. Ostanite uz naš program.